Dnevnik počinjemo pregledom važnijih vijesti dana. Obilježena 12. godišnjica odbrane Sarajevsko-romanijske regije. Na ravnoj Romaniji danas je obilježena 12. godišnjica od posljednje jedne od najjačih ofanziva armije BiH na prostore Sarajevsko-romanijske regije. Parastos u crkvi Svetog velikog mučenika Georgija služio je mitropolit Dabrobosanski Nikolaj, a na vojničkom spomen groblju položeni su vijenci i zapaljene svijeće. Na području Sarajevsko-romanijske regije u proteklom ratu poginulo je oko 4000 boraca, a 4000 ih je ranjeno. Marinku Bjelici iz Trnova u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu poginuli su sinovi Janko i Dragan i kćerka Radmila. Ratna tragedija porodice Bjelica ni ovim se nije završila. Ja sam ranjen 95. u Trnovu od granate pred ambulantom dole u Trnovu. 2 su sina, poginula kćerka, 3. ja mali 100%, sin mi on 70% mali duru. Marinku Bjelica i ostali članovi porodica oko 4000 poginulih boraca Vojske Republike Srpske, ali i preživjeli borci koji su danas prisustvovali obilježavanju Dana odbrane Sarajevsko-romanijske regije, sa ovog skupa uputili su poruku. Mi želimo danas upravo odavde sa ravne Romanije da poručimo svima koji atakuju prema Republike Srpskoj, da je Republika Srpska za nas svetinja, da nam je međunarodna zajednica rezultate naše borbe verifikovala i da borci se nikad neće pomiriti sa zahtjevima za prenošenje ovlaštenja, sa zahtjevima za ukidanje MUP-a Republike Srpske, sa zahtjevima za ukidanje identitetskog glasanja i tako dalje. To je naš zvaničan jasan stav i naspram nosioca funkcija vlasti Republike Srpske i predstavnika srpskog naroda u zajedničkoj glavnoj instituciji. Dan odbrane Sarajevsko-romanijske regije vlada Republike Srpske uvrstila je u listu od 16 značajnih datuma novije istorije i obilježava se pod vladinim pokroviteljstvom. Obraćajući se prisutnima, premijer Milorad Dodik je rekao da je Republika Srpska zavjet za čiji prosperitet su njene institucije i on spremne da se maksimalno žrtvuju. Danas su mnogi atakuju na Republiku Srpsku, smatraju da je vrijeme da se ona ukine, ali ono što je važno to je želja i volja ovog naroda ovdje širom Republike Srpske koji živi za ovu republiku, a nama političarima ne daje ni malo prostora da kalkulišemo sa tim pitanjem. Dakle, Republika Srpska prije svega. Republika Srpska je danas politički stabilna i zajednica u ekonomskom usponu, rekao je Dodik, podsjećajući da je vlada nedavno donijela odluku o investiranju 200 miliona konvertibilnih maraka u istočni dio Srpske. Šedio reportažu o godišnjici odbrane Sarajevsko-romanijske regije možete pogledati od 20 časova i 30. Udruženje porodica ubijenih, ranjenih i zarobljenih u Tuzlanskoj koloni protestovalo je zbog izjave predsjednice suda BiH Medžide Kreso, u kojoj je optužila tužilaštvo u Beogradu da ugrožava slobodu kretanja državljana BiH, ratnog predsjednika opštine Tuzla Selima Bešvagića, ratnog komandanta teritorijalne odbrane Tuzla Envera Delibegovića i bivšeg pripadnika MUP-a Tuzla Budimira Nikolića. Najoštrije zamjeraju i što je sud BiH svu trojicu pustio na slobodu. Sumnjaju da se iza svega krije novi pokušaj političke opstrukcije i zaštite osumnjičenih. Logoraši iz Republike Srpske najavili podnijeće tužbu protiv Federacije BiH, Hrvatske i Slovenije zbog torture nad srpskim logorašima od 1991. do 1997. godine. Za podnošenje tužbe postoji pravni osnov, obimna dokumentacija i veliki broj svjedoka. Istaknuto je na sjednici predsjedništva Saveza logoraša Republike Srpske u Mrkonjić gradu. Vukan Kovač iz Trebinja bio je zatočenik logora Lora u Splitu. Za 17 dana zatočeništva preživio je stravičnu torturu i odlučen je da tuži Hrvatsku za naneseni bol i štetu. Za tih 17 dana od svojih 105 kila tjelesne težine dopremljen sam u Kerestinac sa 58 kila. Doktorica koja nas je primila u Kerestinicu je plakala i pitala samu sebe da li je moguće da se ovo ljudima može napraviti i da li je moguće da se ovo događa u Hrvatskoj. U Republici Srpskoj ima 55.000 logoraša koji su bili zatočeni i mučeni u 778 logora. Za podnošenje tužbe protiv Federacije Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Slovenije za torturu nad srpskim logorašima na sastanku u Mrkonjić gradu zaključeno je da postoji pravni osnov, ali i obimna dokumentacija i veliki broj svjedoka. Zbog mase dokaza koje smo uspjeli da prikupimo u našem dosadašnjem radu i zbog opstrukcije, odnosno nerada tužilaštava, evo mi smo se ipak odlučili na ovakav postupak. Da idemo sa pojedinačnim tužbama.
Od vlade Republike Srpske Savez logoraša zahtijeva formiranje instituta za ratne zločine počinjene nad Srbima. Republika Srpska je danas dobila još jednu i to radikalnu stranku. Na osnivačkoj skupštini Srpske narodne radikalne stranke Republike Srpske održanoj u Banja Luci najavljeno je da će se nova stranka zalagati za ekonomski napredak i saradnju sa Srbijom. Predsjednik stranke je Brujo Bogoje. Zanimljiva priča stiže nam iz okoline Srpca. U selu Kukulje, u pravoslavnom hramu rođenja Svetog Jovana Krstitelja, sveštenik Tode Milojčić krstio je 6 djece, Dragane i Gorana Crnilića. Skromno, ali sa mnogo ljubavi i sreće, Goran i supruga Dragana krstili su 5 ćerki i 1 sina. Najstariji Perica ima 14, a najmlađa ćerka Svjetlana 3 godine. Paroh Kukuljski Tode Milojčić nije krio sreću što je u jednom danu krstio 6 djece i to od istih roditelja. Imao sam želju i na tome radim da se u ovoj parohiji kršte svi koji su nekršteni, jer tog ima još poneka porodica koja ima malo više djece, međutim sve se to svodi na 1-2 djece. Porodica Trninić je siromašnog imovnog stanja, žive od nadučarenja i dječjeg dodatka i odavno su priželjkivali ovaj svečani trenutak. Ovo je, tako sam se snašao, razumiješ, radeći to, skupio sam da krstim djecu odjednom, jer nemam nikog ni primanja, ni ništa, to sam zaradio i sperio sam da krstim djecu i tako. Tako su od danas Perica, Slađana, Sandra, Sanja, Snježana i najmlađa Svjetlana, kojoj baš i nije prijala hladna voda na glavi, postali članovi Svete pravoslavne crkve kroz svetu tajnu krštenja i miropomazanja. Uhvati sreću! TV Bingo, Lutrija Republike Srpske.